Narodna skupština Republike Srpske počela je novu sjednicu. Na dnevnom redu nekoliko važnih zakona od budžeta za iduću godinu do zakona o imunitetu. U Banja Luci je Mirela Savić. Mirela, šta je obilježilo prvi dan sjednice? Pa željena, narodni poslanici trenutno se bave ekonomskom politikom Republike Srpske u naredne dvije godine. U obrazloženju premijera Radovana Viškovića čuli smo da su u planu kapitalne investicije, a sve s ciljem poboljšanja života građana Republike Srpske, posebno onih najosjetljivijih kategorija društva. Međutim, u opoziciji smo čuli nešto drugačija mišljenja. Oni kažu da je riječ samo o populističkim pričama kojim smo svjedočili i prethodnih godina, a da građani zapravo od toga neće imati ništa. Kako je tekla skupštinska rasprava, detaljnije u prilogu Dijane Vrhovac. Usvajanjem programa ekonomskih reformi Republika Srpska je opredjeljena za evropske integracije, rekao je premijer Republike Srpske obrazlažući ovu tačku na sjednici Narodne skupštine. Premijer Višković je istakao da je posebna mjera rekonstruisanje javnih preduzeća, ali i povećanje konkurentnosti i produktivnosti privrede, kao i smanjenje sive zone. Projektovane stope privrednog rasta u periodu 2024-2026. Godina iznose 3%, za 2024. 3,2 2025. i 3,5 respektivno 2026. godine. Iako su podržali prijedlog ekonomskih reformi i zadovoljni što u idućoj godini neće biti povećanja cijene struje za privredu, privrednici su iznijeli i svoje primjedbe. Zatražili su od vlade da naknadno planira novac za podršku razvoja privrede u idućoj godini. Evidentno je da u budžetu Republike Srpske za 2024. godinu nema povećanja sredstva za podršku razvoja privrede i poboljšanju efikasnosti poslovanja, ali i uvođenju novih tehnologija, iako je prijedlog Privredne komore bio da taj iznos bude najmanje 30 miliona maraka. Komentarišući ovu tačku, poslanici vladajuće većine i opozicije su ukazali na neke nedostatke i probleme. Enormna velika proizvodnja energije iz obnovljivih izvora može ugroziti elektroprijenosni sistem. Ugroziti elektroprijenosni sistem, dovesti do raspada, ugrozit će privredu. Vidjela sam ovdje da uglavnom za naše probleme krivimo drugi, od pandemije koronavirusa pa rata u Ukrajini, što ne kažem da nema uticaja, ali sami mi zapravo i naše politike su glavni krivac. Ni ovo skupštinsko zasjedanje nije moglo proteći bez oštrih riječi, oduzimanja riječi i udaljavanja sa sjednice. Vi podnesite račun, svi kad dođete, gdje ste i kako sredili. I vaš polaznik i vaši apartmani na Jahorini. Bogom vam se kunem premijeru Viškoviću. Znajte šta, to nije osveta, to je pravda. Svaki ću vam apartman uzet i završit ćete u zatvoru. Danas da se to pitanje riješi i da bude uhapšen ili Radovan Višković kao premijer, ili Nebojša Vukanović kao lažu. Jedan od nas dvojice trebao bi biti danas uhapšen. Jedan ne govori istinu. Premijer Višković je najavio da će Republika Srpska do kraja godine izraditi novu verziju zakona o medijima, kojim će između ostalog regulisati pitanje blogera. Objasnio je da će ovaj zakon riješiti problem botova i blogera koji, kako kaže, iznose neistine i zarađuju na osnovu klikova. Zanimljivo da je na dnevnom redu ove sjednice Narodne skupštine Republike Srpske se nalaze i zakonska rješenja koja se bave imunitetom zvaničnika Republike Srpske, referendumom i građanskom inicijativom. Također na dnevnom redu je i budžet Republike Srpske za iduću godinu, tako da će svakako biti zanimljivo vidjeti kakav će biti dalji tok ove sjednice. Mi svakako ostajemo na mjestu događaja i javljamo se sa novim informacijama u naredne informativne emisije. Željana?